Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Zlatiborsku hroniku. Iz Čajetinskog privrednog društva za razvoj poljoprivrede Zlatiborski ekoagrar apeluju na poljoprivrednike sa teritorije opštine Čajetina da se što pre prijave na portal za elektronsku identifikaciju i registraciju na e-agrar kako bi lakše došli do subvencija. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede uvelo je polovinom januara elektronski sistem e-agrar za registraciju gazdinstava na koji se do sada prijavilo više od 22.000 poljoprivrednika. E-agrar bi trebalo da omogući proizvođačima da mnogo lakše stignu do subvencija. Kako su naglasili u ministarstvu, cela ideja ovog projekta je da poljoprivredni proizvođač transparentno zna zašto je aplicirao od subvencija u ovoj godini, kao i da će taj novac dobiti u istoj godini. Zbog toga je značajno da se što veći broj poljoprivrednika prijavi i registruje na e-agrar, a to apeluju i nadležni iz Čajetinskog privrednog društva Zlatiborski ekoagrar. Ovo obraćanje je zapravo apel svim poljoprivrednim proizvođačima na teritoriju opštine Čajetina, posebno ljudima koji su u proizvodnji mleka, odnosno bave se mlečnim govedarstvom. Dakle, pozivamo i apelujemo, znači u ime lokalne samouprave, u ime ekoagrara, koji je svu svoju logistiku opredelio za taj posao, da se ljudi posvete registraciji gazdinstva i obnovi registracije poljoprivrednog gazdinstva. Jednostavno, e-agrar je nešto što je nametnuto, što mora biti ispoštovano i da ne bismo rizikovali da izgubimo prava na subvencije, da izgubimo prava na premije. Znači, jednostavno trebalo bi da u sljedećoj nedelji se ljudi odazovu u što većem broju. Prvi korak u procesu uvođenja e-agrar sistema je prijava na portal za elektronsku identifikaciju. Da podsjetimo, da bi se to uradilo, potrebno je posjetiti najbližu poštu ili poljoprivrednu stručnu službu Srbije ovlašćenu za registraciju korisničkog naloga i izdavanje parametara za aktivaciju mobilne aplikacije, pomoću koje će poljoprivrednici uspešno prijaviti na portal e-ID. Poljoprivrednici sa teritorije opštine Čajetina već se obraćaju za ovaj vid pomoći zaposlenima u ekoagraru. Na osnovu gužve na našim vratima mogu da procenim da su ljudi prepoznali značaj i jednostavno reaguju na preporuku i reaguju na poziv. Svako se snalazi kako može, da li je to neko od familije, da li ima sam ili je komšija u pitanju. U svakom slučaju mislim da do ove situacije jako malo poljoprivrednih proizvođača je imalo svoju mail adresu, a to je jedan od preduslova da bi instalirali aplikaciju. Opet, što se tiče i otvaranja mail adrese, ekoagrar stoji na raspolaganju i znači otvara ljudima i mail adrese, znači po potrebi. U svakom slučaju elektronski identifikacioni broj je nešto što svako gazdinstvo mora imati, a na osnovu njega, znači tek po instaliranju te aplikacije, odnosno po dobijanju tog broja, ljudi mogu krenuti u obnovu gazdinstva, odnosno vađenje biljne i životinjske strukture na gazdinstvu. Prvobitno je od strane nadležnog ministarstva bilo planirano da registracija gazdinstava bude završena do 31. marta, ali je zbog različitih okolnosti datum pomeren za 15. april. Nebojša Đuranović živi i stvara u Beogradu, gde je 1998. godine diplomirao na Fakultetu primenjenih umetnosti i dizajna u klasi profesora Rastka Ćirića. Ove godine učestvovao je u sazivu Međunarodnog simpozijuma Đorđa Vukadinovića, a o njegovom slikarskom radu pisali su mnogi eminentni istoričari umetnosti, slikari i pesnici. Jedan od ovogodišnjih učesnika Međunarodnog art simpozijuma Đorđa Vukadinovića bio je i akademski slikar Nebojša Đuranović iz Beograda. Zanimljivo je reći da se u njegovoj bogatoj biografiji ponekad ponegde provuče za Četince zanimljiv podatak, a to je da su u Nebojšini koreni po ocu u Zlatiborskom selu Mačkat. Moja baka po tati, Simići, oni su ovde iz Mačkata ili Čajetine i, kako da kažem, ovde se osjećam posebno tako nekako kao da sam došao kući. Da li te emocije utiču i na vaš rad? Sigurno, to je da li spontano ili ne, ali kao što vidite i ova slika iza govori da je to tako. Ovo je, kako da kažem, žanr scena, tako da i ovaj pejzaž koji se nalazi iza je na neki način inspiracija ovim dolaskom na Zlatibor, ali kažem jedna od slika koji su u stvari ciklus Dama jednog. Đuranović živi i stvara u Beogradu, gde je 1998. godine diplomirao na Fakultetu primenjenih umetnosti i dizajna u klasi profesora Rastka Ćirića. Član je slikarsko-grafičke sekcije Ulupuca i učesnik je brojnih samostalnih i kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Motivi pre ovog ciklusa bili su raznoliki i inspirativni. Pa pre 10 godina ja sam imao izložbu u galeriji Radio televizije Srbije i tad su motivi bili isključivo portreti i ovaj žensko telo, ženski akt
izložba koja se zvala Hronika tela, objavljanje monografije i tako dalje, to je bila velika promocija i mog slikarstva zadnjih 20 godina i tog, te teme, tog žanra i tako dalje, a onda sam imao u zadnjih nekoliko godina, možda 5 ili 6, isključivo slikam istorijske kompozicije, tako da se nalazim na više javnih mesta, jedna je u Skupštini grada Beograda, drugo u predsjedništvu, radio sam za muzej nacionalnog oslobođenja u Makedoniji, u Skoplju, 4 velike slike, muzej u Kanadi također jednu, tako da bavim se zadnjih nekoliko godina istorijskim kompozicijama, istorijskim slikarstvom. O simpozijumu i uopšte o učešću na slikarskim kolonijama, Đuranović kaže da je inspirativno jer se tu sreću umetnici različitih poetika, karaktera, emocija i da se ta razmena energije ne može ni sa čim uporediti. Obično je, 30% ljudi se nikad pre toga nisu čak ni videli, a pogotovo ako živu u različitim zemljama, govore različitim jezicima, to može jako da ispoji. I ako vam izgleda, taj prvi dan je, to je uvek šokantno. E, kako se, kako vreme prolazi, tako se i mi adaptiramo, pa se družimo i onda, znači, zadnja dva dana pričamo kako ćemo sad kući, mi bi ostali još malo. O njegovom radu pisali su mnogi eminentni istoričari umetnosti, slikari, ali i pesnici. Nikola Kusovac možda je najbolje zašao u srž stvaralaštva ovog slikara, napisavši "Bio je i ostao, izraziti nostalgičar, umetnik koji neprestano traga za onim tananim vibracijama usreptalih osjećanja koji se javljaju u susretu sa lepotom svake vrste. Ukratko, on jeste prkosni tradicionalista novog kova, instančanog ukusa i osobenog senzibiliteta." Prethodnog vikenda na stadionu Švajcarije održano je takmičenje Survivori u kojem su se osnovci nadmetali na poligonu sa preprekama. Zanimljive prepreke prilagođene za dečiji uzrast lako su privukle pažnju i interesovanje osnovaca. Oko 100 najmlađih takmičara okupilo se na Zlatiboru da učestvuje u takmičenju Survivori koje je pokrenuto po ugledu na poligone iz reality programa Survivor. Učesnica ovog formata Maša Kuprešanin je pokrenula ovo takmičenje i u saradnji sa kolegama animira učesnike za savladavanje prepreka. Takmičari su bili podeljeni u 4 starosne kategorije, a poligon koji zahteva spretnost, snagu, brzinu i koncentraciju savladavalo je po 3 mališana po trci. Zašto smo došli na Zlatibor? Zato što smo prve tri takmičenje organizovali u Beogradu i Novom Sadu i tu smo shvatili da ovaj projekat treba bude projekat putujućih survajzora gde ćemo putovati po okolnim gradovima ne bi li deca iz cele Srbije imala priliku da se takmiče na ovaj način. Fokus ovog takmičenja jeste sam poligon, on je dugačak oko 100 metara, imamo oko 14 prepreka, malo su zahtevnije, ali ništa nije teško za naše survajzvere. Osim takmičarskog poligona, na Švajcariji su instalirani propratni sadržaji na kojima su ispunjavane pauze između takmičenja, kao što su challenge punktovi sa prevlačenjem konopca, edukativne vežbe Crvenog krsta, kreativni kutak sa priborom za crtanje, a Streličarski klub Zlatibor je održavao pokazni trening za sve zainteresovane. Organizaciju ovog takmičenja, koje je najavljeno i za sljedeću godinu, su pomogli Kulturni centar Čajetina i Turističko-rekreativni kompleks Zlatibor. Toliko u današnjoj Zlatiborskoj hronici. Hvala vam na pažnji i doviđenja.